Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su ŽB starog 49 godina, koliko ima i ŽD iz Nove Pazove, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. Sumnja se da je ŽB fizički napao policajca u patroli i povredio ga, dok je ŽD ometao drugog policajca hvatajući ga za prsluk prilikom redovne saobraćajne kontrole vozila u kojem su se nalazili osumnjičeni. Alkotestiranjem je utvrđeno da su obojica bila pod uticajem alkohola. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. U procesu modernizacije srpskog pravosuđa Ministarstvo pravde je dosta toga uradilo u proteklom periodu. Jedna od novina je uvođenje e-suda i pilot projekat se sprovodi u Upravnom sudu. To znači da građani i advokati u Srbiji više ne moraju da dolaze u Upravni sud ili da poštom šalju tužbu kako bi pokrenuli upravni spor, jer to sada mogu da učine putem web aplikacije e-sud, koja omogućava besplatno elektronsko pokretanje i vođenje upravnog spora. Predstavnici Srba iz 8 država regiona okupiće se krajem godine u Skupštini Srbije, piše Politika. Domaćin sastanka Miodrag Linta, predsjednik Odbora za dijasporu i Srbe u regionu, izjavio je da će to biti prilika da se čuje ne samo šta sve muči oko 2 miliona naših sunarodnika u okruženju, već i da se dođe do nekih predloga rešenja kako bi se poboljšao njihov status. Prema njegovim rečima, jedno od važnih pitanja koje bi trebalo otvoriti na tom sastanku kako bi se zaustavio bila asimilacija, jeste unapređenje koncepta dopunske nastave da bi što veći broj srpske dece u regionu učio ćirilicu, našu istoriju i književnost. Oko 22.000 rudara u Srbiji danas obeležava svoj praznik Dan rudara, a njihovi zahtevi, glavni zahtevi su i ove godine veća bezbednost na radu i bolji materijalni položaj. Prosečna mesečna plata rudara u Srbiji je između 40 i 80.000 dinara u zavisnosti od radnog mesta, a sindikati kažu da bi njihove plate trebalo da budu i iznad 1.000 evra ako se uzme u obzir značaj te profesije i uslova u kojima rade. Država je započela tenderski postupak za pronalaženje strateškog partnera RTB Bor i podizanje tog giganta, najavila otvaranje novih rudnika i oživljavanje celog rudarskog sektora, kao i povećanje njegovog učešća u bruto domaćem proizvodu zemlje sa oko 1,5 na 3,5 do 5%. Do 2. novembra učenici srednjih škola i studenti sa prebivalištem, odnosno boravištem na teritoriji opštine Stara Pazova, koji su upisali srednju školu ili fakultet čiji je osnivač država ili pokrajina, mogu ostvariti pravo na regresiranje troškova prevoza putem prijavljivanja na konkurs koji sprovodi Odeljenje za društvene delatnosti opštine Stara Pazova. Prijave se podnose neposredno na pisarnici u zgradi opštine svakog radnog dana ili slanjem na adresu Opštinska uprava Stara Pazova, Svetosavska 11, Stara Pazova. Prijava se može pronaći na zvaničnom sajtu opštine. Podsećamo, za ove namene opština je izdvojila 36 miliona, dok je pokrajina izdvojila dodatnih 7,5 miliona dinara. Ukupno 44 dece uzrasta od 7 do 14 godina iz hraniteljskih i socijalno ugroženih porodica Staropazovačke opštine boravilo je 10 dana u odmaralištu Crvenog krsta Srbije u Baošićima. Ovo je druga godina zaredom kako Centar za socijalni rad Stara Pazova u saradnji sa Crvenim krstom uz podršku lokalne samouprave organizuje letovanje za one kojima je pomoć neophodna i koji bez ove akcije to sebi ne bi mogli da priušte. U odmaralištu Crvenog krsta Srbije će tokom letnje sezone na oporavku biti ukupno 1679 dece iz ugroženih kategorija društva. U periodu od 7. do 14. avgusta izvršit će se tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje ULV metodom na teritoriji opštine Stara Pazova. Tretmanom će biti obuhvaćena sljedeća naseljena mesta: Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Bojka. Preparat kojim će se izvršiti tretman je Delta Sect 1,2 ULV u vremenskom intervalu od 19 do 22 časa, ukoliko se steknu optimalni metodi
meteorološki uslovi. Upozoravaju se pčelari da je preparat toksičan za pčele te da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Sutra od 9 do 13 časova zbog radova na električnoj mreži bez struje će biti potrošači u ulici profesora Mihala Filipa od ulice Braće Barnak do ulice Marka Peričina. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Srpski teniser Novak Đoković i dalje je 10. igrač sveta, dok su napredak na danas objavljenoj ATP listi upisali Filip Krajinović, Dušan Lajović i Laslo Đere. Filip Krajinović je napredovao za jednu poziciju kao 30. teniser sveta. Skok od dva mesta upisao je Dušan Lajović, nalazi se na 64. poziciji sa 850 bodova, dok je Laslo Đere sada 89. na ATP listi sa 659 bodova. Prema prognozi za narednih 7 dana u Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo. U Staroj Pazovi i okolini sutra minimalna 21, maksimalna 32 stepena Celzijusa. I toliko za naše današnje vesti. Vama hvala na pažnji.